Poštovani gledaoci, dobar dan. U ovo sedmičnom izdanju emisije Ritam regije donosimo najnovije priče iz Srebrenice i Bratunca. Ostanite sa nama u narednim minutima i saznajte sve o događajima koji su obilježili prethodnu sedmicu. Sjednica Skupštine opštine Srebrenica prekinuta je jer odbornici lokalnog parlamenta nisu mogli da postignu dogovor oko tačke dnevnog reda koja se odnosi na izvještaje o radu institucija čiji je osnivač opština. Naredna sjednica neće biti zakazana sve dok se ne utvrdi ko će s kim. Već četvrta za redom sjednica Skupštine opštine Srebrenica se prekida kada dođe na red rasprava o izvještajima o radu institucija u ovom gradu. Odbornici ističu da je glavni problem nepostojanje skupštinske većine i što se još uvijek ne zna ko je sa kim. Pa ja mislim da je glavni problem što se ovo odlaže zbog nedogovora političkih partija. Jer ovdje mi u skupštini niti imamo skupštinsku većinu i onda o čemu ćeš ti raspravati ako nećeš moći to i... Na dobrom smo putu da je vrlo skoro formiramo, imajući u vidu da je platforma koju smo imali u dosadašnjem periodu raspala se i da treba definisati novu skupštinsku većinu i principe političkog djelovanja u narednom periodu. Već pet mjeseci od kada je i pukla platforma, Skupština opštine Srebrenica ne funkcioniše. Stalna prekidanja sjednica nisu u interesu građana, istakao je predsjednik lokalnog parlamenta Miloš Milovanović. Činjenica je da takva skupštinska većina ne postoji, ali to pitanje morate da postavite političkim partijama, odnosno njihovim predsjednicima, jer na njima je da se razriješi ova situacija i da imamo jasno i definisanu skupštinsku većinu u Srebrenici. Na ovakav način skupština ne može da funkcioniše. Probleme u javnim institucijama godinama se gomilaju. Evidentan je i problem u Domu zdravlja Srebrenica. Zbog finansijskih problema ovoj ustanovi u nekoliko navrata je isključivana voda. Špekuliše se da bi moglo doći do smjene direktora koji je dolaskom na ovu poziciju zatekao minus veći od milion maraka. Nagomilane probleme nemoguće je riješiti preko noći, istakao je direktor ove zdravstvene institucije. Prošlu godinu završili su minusom od 226.000 maraka. Gubitak bi bio i veći da nije bilo ušteda u prethodnoj godini. Tačno je da sam ja preuzeo dom zdravlja sa 1.040.000 minusa, da je sada minus za dvije godine porastao oko 300 ukupno hiljada, ali treba gledati realnost. 158.000 godišnje nama nedostaje za lične dohotke radnika, što nam fond ne doznačava. 96.000 vraćamo kredit od prethodnog rukovodstva godišnje, 21.000 plaćamo kamatu godišnje, što svodi sve to kad se zabere na cifru od oko 265.000 maraka. Narednu sjednicu Skupštine opštine Srebrenica možemo očekivati u toku aprila, kada će biti formirana skupštinska većina. Dok se to ne desi, sjednice Skupštine opštine Srebrenica neće biti zakazivane. Hotel Fontana nalazi se u centru Bratunca. Mjesto je gdje su se ranije proslavljali razni praznici i bila je mjesto okupljanja i dobre zabave. Prodata je prije nešto više od 3 godine putem javne licitacije lokalnim biznismenima iz Bratunca. Adaptacija i gradnja hotela je u toku. Prva faza radova počela je krajem novembra prošle godine. Trenutno su u toku radovi na izgradnji poslovnih prostora, kao i na dijelu koji je u sklopu hotelskog prostora. Ovo su izrada poslovnih prostora koji je izbačeno za tržište. Ljudi su kupili te poslovne prostore, a oni su inače u sklopu adaptacije hotela Fontana, gdje će biti jedna cjelina. Pa počeli su 26. novembra i u završnoj su fazi gruba faza. Završetak radova na izgradnji poslovnih prostora planiran je do 1. avgusta, kada će i biti predati vlasnicima na korištenje, dok će rekonstrukcija i adaptacija starog dijela hotela početi u junu. Plan je da do nove godine bude puštena u rad funkcionalna sala, koja će se izdavati za razna slavlja kao i konferencije. U ovoj fazi ćemo raditi, znači, spolji izgled, zamijeniti se stolarija, vraća se fasada, sanirati krovovi i kad se to uradi idemo na uređenje interijera hotela. Znači, to će biti, prvo ćemo raditi dole salu koja je bila funkcionalna i pre, znači za neke slavlja, svadbe i tako dalje. Pa ako u fazi smo sad nekog dobijanja kredita, pa će biti, ako se bude ostalo sredstava, da se uradi neka soba. Do
Do sada je u adaptaciju hotela Fontana uloženo oko 450.000 maraka, a planirana su i nova ulaganja. Investicija i završetak adaptacije hotela Fontana stvara uslove za otvaranje novih radnih mjesta, kao i njegovo vraćanje na turističku mapu i podizanje standarda života građana na području opštine Bratunac. U Srebrenici je počela akcija čišćenja grada. Akciju zajedno provode opština, komunalno preduzeće Polet i predstavnici mjesne zajednice Srebrenica, a planirano je da do kraja aprila budu uređene sve javne površine koje pripadaju gradskoj zoni ove opštine. Skupština opštine Srebrenica proglasila je april mjesecom zaštite životne sredine. Već danas su pokrenute i prve akcije uređenja grada i prigradskih naselja. Danas čistimo prostor oko autobuske stanice, znači taj dio ćemo da danas završimo i onda idemo pored puta duž Srebrenice, duž grada. Pozivam građane da izađu, da se uključe akciju, da bi ovaj naš grad kakav je takav je izgledao što čisti i bolji. Ovoj akciji će se pridružiti i svi učenici srednjih i osnovnih škola u Srebrenici. Podržavam to apsolutno. Treba da vodimo računa baš ono dosta o prirodi. Opština Srebrenica je u budžetu predvidjela 50.000 maraka za potrebe uređenja javnih površina. Međutim, taj novac neće biti potrošen u ovoj akciji. To je uglavnom zajednička akcija svih građana mjesne zajednice Srebrenica i komunalnog preduzeća koje koristi dakle mašine i mehanizaciju čije je vlasništvo opština. Mi samo snosimo troškove refundiranja troškova, dakle goriva. Akcija čišćenja biće nastavljena sutra kada je planirano uklanjanje šiblja i smeća duž glavne saobraćajnice. Ovogodišnji večernjakov pečat održan je pod motom Pečat za Evropu, a održao se u znaku 20. godišnjice od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, čime je službeno završen rat na našim područjima. Načelnik opštine Srebrenica Ćamil Duraković i zamjenica načelnika Biljana Rakić dobitnici su večernjakovog pečata za međupolitički dijalog. U toj konkurenciji gdje se radi o ozbiljnim političarima, državnicima koji su bili na toj listi, evo desilo se to nama, što je velika, zaista velika čast i za Biljanu, prije svega i za mene. Ovdje je riječ o mojoj zamjenici koja evo od početka mandata, iako je politika ovdje, vidite i sami, kompleksna u ovo zadnje vrijeme, mi smo uvijek nalazili prostora da naši, dakle, ja, moje mišljenje je lično da svi narodi Bosne i Hercegovine su dobri narodi. Međutim, ne treba im smetati na njihovom prirodnom putu, da kažem, suživota, pomirenja, tolerancije i tako dalje. Dakle, ako pustite građane da oni sami kreiraju svoje pravce u tom prirodnom, sudbinskom, propisanom nama životu, mi smo, dakle, sudbinski vezani. Mi imamo i pozadinu suživota i tolerancije i dobri susjedski odnosa i tako dalje, nego ono što mi danas vidimo je upravo da politika pravi prepreke narodima, pa dolazi do određenih problema etničkih problema. Biljana i ja smo pokušali cijelo vrijeme i kada je bilo neki političkih problema unutar Skupštine. Da kažem, pokušali smo biti na stanovištu pomaganja našim građanima. U nastavku emisije Ritam regije promovišemo uspješne studente. Mitra Simića početak obrazovanja veže za rodni grad Bratunac, gdje je završio osnovnu školu. Omiljeni predmeti su mu bili matematika i fizika, tako da je prirodan izbor bila elektrotehnička škola. Nakon srednje škole upisuje elektrotehnički fakultet u Istočnom Sarajevu, gdje je imao i drugi najbolji prosjek u generaciji. Mitar Simić trenutno je student treće godine doktorskih studija. Do sada je položio sve ispite i trenutno radi na istraživačkom radu i pripremi teme za doktorsku disertaciju. Njegovo kompletno školovanje pratile su i nagrade i diplome za izuzetan uspjeh u školovanju. Proveo sam jako lijepe 4 godine na fakultetu i diplomirao sam na odsjeku za automatiku i elektroniku. Nakon diplomiranja opredijelio sam se da počnem rad u struci, a da paralelno sa tim upišem i master studije na istom fakultetu. Pripravnički staž sam kompletirao u fabrici glinice Birač u Zvorniku,
a nakon toga sam se preselio u Sarajevo gdje sam upisao master na fakultetu u Istočnom Sarajevu, a radio sam u firmi KV Team, koja ima jako dobru saradnju sa mnogim institucijama u inostranstvu, konkretno sa sjedištem te firme u Švedskoj. Tu sam stekao dragocjeno iskustvo u radnom stažu od ukupno godinu i pol, koje mi je kasnije pomoglo da kompletiram jako dobar master rad, da ga prezentujem na naučnim konferencijama, kroz radove u časopisima i samim tim da ispunim preduslove za upis na doktorske studije, koje sam upisao 2012. godine na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu. Nakon odbrane diplomskog rada na Elektrotehničkom fakultetu u Istočnom Sarajevu, Mitar je dobio preporuku od tadašnjeg predsjednika vlade Republike Srpske, sadašnjeg predsjednika Milorada Dodika, da zasnuje radni odnos u rodnom Bratuncu, ali i pored te preporuke nije mu pružena prilika da započne pripravnički radni staž. U to vrijeme nisam želio mnogo da čekam i opredijelio sam se da počnem da radim u fabrici glinice u Zvorniku i u trajanju od godinu dana dole sam uspješno završio pripravnički staž, položio pripravnički ispit i stekao mogućnost da dalje nastavim rad u struci. To je upravo zbog želje za daljem obrazovanjem, za usavršavanjem kroz master studije, značilo da sam se morao preseliti u Sarajevo i započeo sam rad u firmi KV Team u Sarajevi na mjestu inženjera za razvoj softverskih sistema. Njegov diplomski rad objavljen je kompletan i u časopisu za elektroniku Infoelektronika, za koji je dobio pozitivne komentare čitalaca koji su mu se javljali i putem interneta. U diplomskom radu radio sam sisteme za daljinski nadzor i upravljanje koji će omogućiti nadzor nekog udaljenog industrijskog procesa sa proizvodne lokacije na planeti, jer je pristup bio putem interneta i kroz tu aplikaciju bilo je omogućeno apsolutno sve kao da ste na mjestu kom se odvija taj proces. I master rad također je opisan kroz dva rada i prezentovan na naučnim konferencijama na Jahorini i u Beogradu, s tim da je taj rad sa konferencije u Beogradu kasnije štampan u časopisu na engleskom jeziku, koji predstavlja 10 najboljih radova sa te konferencije. Master rad je bio usmjeren shodno potrebam firmu koju sam tada radio u Sarajevu, KV Team. To je bilo konkretno razvoj modela električnog transformatora. Cilj tog rada je bio da se napravi takav matematički model koji će nam omogućiti testiranje testnog objekta u različitim okolnostima koje na realnom objektu ne možemo. Kratak spoj, prazan hod konfiguracije koje možda na realnom objektu nisu toliko ni bezbedne, kako po sam objekat, tako i po izvršioca. Nakon master studija Mitar je odlučio da nastavi obrazovanje i upisuje doktorske studije na Elektrotehničkom fakultetu u Novom Sadu. Same doktorske studije povlače i veliko pitanje finansiranja i tako je saznao za jedan portal Evropske komisije na kome postoji velika lista projekata gdje građani BiH i cijele Evrope imaju mogućnost da apliciraju i da im bude obezbijeđena plata i plaćene doktorske studije. Mitar je uspio da prođe na intervju i omogući sebi rad na takvom jednom projektu. Ja sam tako posjetio ovaj sajt, pogledao projekte koji se tiču moje uže naučne oblasti, to je elektronika i automatika, senzori i mjerenja. Poslao sam CV i nakon nekih desetak dana oni su mene pozvali na razgovor, odnosno na probni rad u Suboticu. Intervju je bio prije svega u vezi stručnih pitanja, prethodnog radnog iskustva, želje i ambicija u budućnosti, koje su to oblasti kojima bi se želio baviti. To je firma Northpoint i ja sam, to je bilo u septembru, ja sam već u decembru počeo da radi na period od 2 godine. Ovaj momak, iako ima mnogo obaveza kako na fakultetu, tako i pripremama za naučne konferencije, on ima vremena da se bavi i sportom i da na tom polju bude uspješan. Hoću da kažem da moj socijalni život, druženje sa prijateljima, emotivni život, sport, ništa toga ne trpi. Volim da se bavim borilačkim vještinama, majstor sam karatea crni pojas prvi dan, isto tako volim da bavim se i trčanjem. Čak sam i učestvovao na nekim manjim trkama u Subotici, tako da uz jednu dobru organizaciju sve se može stići. Mitar Simić je početkom ove godine dobio i prestižnu stipendiju dr. Milan Jelić. Ovaj mladi budući doktor je primjer da se radi trud uvijek isplate.
dok sve više Srebrenčana odlazi iz rodnog grada tražeći posao i bolje uslove za život, jedan Holanđanin je napustio domovinu i komforan život da bi živio u jednom selu nadomak memorijalnog centra u Potočarima. Pogledajte priču o Robu Zomeru. Prvi put nakon rata Rob Zomer je u Srebrenicu došao 2008. godine da bi bio učesnik Marša mira i tada je odlučio i da ostane zauvijek. Ostavio je sve u Holandiji, posao i porodicu i krenuo put Srebrenice. Ja volim Zuma i Brdo i No Stress. Želja mu je bila da pomogne svima u ovom gradu i da započne biznis, da zaposli ljude, ali ubrzo su se njegovi snovi srušili. Nakon što je kupio zemlju u srebreničkom selu Đogazi i sagradio sebi novi dom, ostao je i bez novca. Kako priča, previše je vjerovao ljudima i oni su ga iskoristili. Moj prvi ideja da sivat ovdje, da prvi kod moj samo ja, da u sivat u Suma, Brdo, samo polako i nema stres. I drugi, ja mislim da ja ovdje, ja imam moj prvi ideja da start biznis ovdje i ima dobro da drugi ljudi da radi. Da, ja firma da ima puno posla, da drugi ljudi ima radi, ima para i dobro. Ja ovdje i ja nije u Holandiji. Ja u Holandi samo radi, puno stres. Ja ništa misli da radi u ratu. Ja ovdje i sve polako i puno, ja nije stres. Ja misli puno i sad ja ima trauma i ništa start firma. I drugi problem je sad da start firma is da ja kupi zemlja, čovjek tu prodaju mene zemlja, nema papira. Ja ima kupi zemlja, ima plati, mene ima papira. I uopšte nije help da raditi dobro. I bez papira da zemlja, ja nema Holandija firma, ništa financijere da projekt. Prvi je papira i ima papira da ima financija. Sad ništa. Ipak toga nije natjeralo da odustane, nego od 200 evra penzije koju prima, svakodnevno ulaže u svoje ideje. Nabavio je koze i napravio malu radionicu u kojoj svaki dan pravi predmete za svoj novi dom. Ispričao nam je da je u Holandiji imao jake glavobolje zbog stalnog stresa, ali otkad živi u Srebrenici, one su bukvalno iščezle. Za komšije kaže da su dobri i da se druži sa svima. Sta komšija, dobro, da sve dobro. Ja, u komšija nije ništa problema. Normal. Komšija piti kafa kod mene, ja piti kafa kod komšija. I dobro priča, pravo da razumije. Ja pravo da razumije komšija, komšija pravo da razumije mene. I isto, malo po malo. Moj jezik nije još dobro, ja probam, nije još dobro. Malo po malo i svaki dan još malo. Raditi u mojoj zemlji, ovac, koza i u kuća i raditi drva, da pravi krajda i kuhina i stol sa drva. Prvobitno je želio da otputuje u Afriku, ali onda je zaključio da je najbolje mjesto za njega Srebrenica zbog toga što u njoj ima prošlost. Bilo da je ona dobra ili loša, mnogo toga ga vezuje za ovo mjesto. 6 mjeseci koje je proveo 1995. godine u Srebrenici ostavili su trajne ožiljke na njegov život. Ja stani u Srebrenica. Ja peskin u 10 kod Potočari. I puno bosanski ljudi peskin kod Potočari i ja peskin kod Potočari. I jedan transporter fosi kod Potočari i priča kod mene, ajmo, u transporter, nije peskin. Ja malo sedi u transporter,
i ja sedi i ja vidi dvije stari ljudi u put, sedi. Nema jak da peškin. Ja u šaufer, u transporter, stop. Ja u put, ja I take the stari ljudi, put u transporter, i transporter fuši kod potičari, i ja peškin. Ja dobro noka, stari ljudi nije. Ja raditi dobro, i moj kolega ima raditi dobro u rad, i rad finished i u novina samo priča ti nije dobro radi, ti nije dobro radi. 20 godina i ovdje puno problema u trauma u glavu. Rob u Holandiji ima i 15-godišnju kćer koja ga jednom godišnje posjećuje u Srebreničkom selu. Kaže da se u domovinu ipak ne bi vraćao jer više voli mir i život koji ima u selu iznad memorijalnog centra Potočari. Nenad Jokić iz Poloma kod Bratunca, koji je rođen bez jednjaka, 31. marta proslavlja svoj prvi rođendan. Podsjećamo vas da je on već prvog dana života imao operaciju, a ubrzo nakon toga uslijedile su još dvije. Za završnu operaciju u Lilu u Francuskoj potrebno je 95.000 evra. Milivoje Jokić i njegova supruga su nezaposleni, pa je nemoguće prikupiti taj novac. Ljudi dobrog srca prikupili su nešto novca za Nenadovo liječenje, ali ukoliko i vi možete i želite pomoći, novac možete uplatiti na brojeve računa ispisane na ekranu. Poštovani gledaoci, to bi ujedno bilo sve što smo vam pripremili za ovo sedmično izdanje Ritma regije. Sa vama smo ponovo za 7 dana, a do tada nam pišite na našu e-mail adresu. Hvala vam na pažnji.